Dobrodošli u Info sedmicu u kojoj donosimo pregled najvažnijih događaja koji su obilježili proteklu sedmicu u distriktu. Tradicionalni prijem povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića upriličen je u Brčkom uz prisustvo predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti sva tri naroda, kao i predstavnika vjerskih zajednica distrikta. Tradicionalni božićni prijem šalje poruku mira, ljubavi, sloge i razumijevanja, te se upravo iz tog razloga tradicija održavanja ovakvih svečanosti poštuje, što dodatno pokrepljuje i činjenica da su ovoj svečanosti prisustvovali i predstavnici druga dva naroda, kao i predstavnici ostalih vjerskih zajednica sa područja distrikta. Jer kao što mi pravoslavni hrišćani imamo pozdrav, mir Boži Hriste se rodi, i poput onih pastira koji su iznad Vitlejemske pećine pjevali pobožnu pjesmu Slava Bogu na visini, a na zemlji mir, među ljudima dobra volja, i mi želimo da u srcima svih nas vlada ljubav, sloga i svaka vrsta dobra. I ovom prilikom zahvaljujem se svim ljudima dobre volje ispred Srpske pravoslavne crkve u ime naših vjernika koji su ovim nedaćama u ovoj protekloj godini, a za nas pravoslavni još uvijek u 2014. godini, pomogli mnogostradalni narod u poplavama i klizištima, da milost Božija bude sa njima, da im Bog na dobro dobrim vraća. Predsjednik Skupštine distrikta, jedan od domaćina na ovom božićnom prijemu, istakao je da će izvršna i zakonodavna vlast nastaviti pomagati stanovništvo distrikta, bez obzira na nacionalnu pripadnost. On se osvrnuo i na prethodnu godinu, kao i na planove za 2015. Prošle godine dosta smo toga izgubili, naravno teško je to nadoknad, ali ja mislim da ćemo uspjeti nadoknaditi. Sad u ponedeljak je Skupština gdje će se naći 8 zakona, od tih 8 zakona je jedan zakon o lovstvu, naći se 13 reglasnih planova, što je vrlo bitno za Brčko distrikt i za građane Brčko distrikta. Znamo, bez reglasnih planova da nema razvoja. Evo, Brčko distrikt je, mogu slobodno da kažem, nekoliko godina stojao iz razloga što nije bilo reglasnih planova. Nadam se da će u ponedjeljak biti 13 reglasnih planova usvojeno na dobrobit svih građana Brčko distrikta. U sklopu prijema upriličena su i svečana obraćanja, kao i nastupi crkvenog hora Sveta Petka i hora Sveti Stefan Dečanski. Na 66. vanrednoj sjednici vlade distrikta usvojen je prijedlog proračuna za 2015. godinu u iznosu od oko 189 miliona konvertibilnih maraka. Iako kasnije nego bi trebao biti, usvojen je prijedlog proračuna za 2015. godinu, a po prihodovnoj i rashodovnoj strani. U iznosu od 189 milijuna i 500 tisuća maraka. Moram reći da je za ovaj prijedlog, na ovaj prijedlog proračuna utjecalo značajno stanje koje se događalo tijekom prošle godine, tijekom velikih elementarnih nepogoda. Ovaj prijedlog proračuna je napravljen u smislu da su osigurane plaće, materijalna sredstva i zakonom propisani grantovi koji su nužni za funkcioniranje sustava. Osigurane su sredstva za isplatu stare devizne štednje, to će biti prezadnja tranša, ali jedna velika značajna tranša koja je oko 15-16 milijuna konvertibilnih maraka. Osigurana su i sredstva iz socijalne sfere, sredstva namijenjena za privredni razvoj i poljoprivredu, subvencije za zapošljavanje te razni drugi programi koji potiču proces zapošljavanja. S druge strane smo imali izvjesnih smanjenja rashoda na materijalnim troškovima, ali u strukturi tih rashoda do kraja nije ispoštovana instrukcija u smislu ušteda, što će u periodu između dva čitanja proračuna se učiniti dodatna analiza i napraviti značajne uštede. Isto tako, na prihodovnoj strani postoji potreba za izvjesna obrazloženja u procjeni prihoda koji su u ovoj knjizi naznačeni, kako bismo mogli onda do drugog čitanja u potpunosti utvrditi realne prihode. Po riječima gradonačelnika, kapitalni proračun je mali i iznosi oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Novo će se najvjerovatnije promijeniti. Dodatno će se izanalizirati plan za plate, materijalni troškovi, grantovi, subvencije. Cilj je jedan dio sredstava iz navedenih stavki realocirati na kapitalne projekte. Ako je suditi po riječima gradonačelnika, još neke stavke naći će se na razmatranju na narednom skupštinskom zasjedanju. Odjeljenje za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja pokrenulo je niz programa koji se tiču socijalnog stanovanja. Izgrađene su nove zgrade, uskoro slijedi javni poziv. Kako je kazao šef resornog odjeljenja, sredinom tekuće godine plan je početi rekonstrukciju postojećih kolektivnih smještaja.
Odjeljenje za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja trenutno je u fazi završavanja objekta za sistem socijalnog stanovanja u saradnji sa Hilfswerk Austria International. I tu će biti na raspolaganju oko, ne znam, sad 15-16 stanova. Dosta projekata smo pokrenuli, a ja najviše forsiram projekat CEP2, to jeste zatvaranje ovih kolektivnih smještaja i pretvaranje u sistem socijalnog stanovanja. Od Prutača, Bukvika, Cerika, Grbavice, tu može dobiti stalni ljekar, profesor. To je sistem koji primjenjuje Zapad, pogotovo Austrija. Znači, kod njih su svi stanovi sistema socijalnog stanovanja i svi će oni plaćati kiriju. Stanovi će biti vlasništvo Brčkog distrikta, ne mogu nikad se prepisati na korisnika stana, znači, ali on će plaćati pristojnu rentu. Renta sigurno neće biti kao što je u tržišnim uslovima. Odjeljenje za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja kandidovalo je u sklopu sistema socijalnog stanovanja još dvije zgrade u koloniji. Tu je planirano raditi i sanaciju, kaže šef resornog odjeljenja. I tu će biti na raspolaganju oko, ne znam, sad 15-16 stanova. Dosta projekata smo pokrenuli, a ja najviše forsiram projekat CEP2, to jeste zatvaranje ovih kolektivnih smještaja i pretvaranje u sistem socijalnog stanovanja. Od Prutača, Bukvika, Cerika, Grbavice. Zgrade bi se renovirale i dovele u bolje uslove za stanovanje. Ovo se posebno odnosi na naselje Prutače. Pogotovo Prutače, oni nemaju ploča, niti prve, niti imaju ispod krova. Znači, morali bi njih dovesti da imaju ploče, da imaju jednu zaštitu protipožarnu i da ima svako stanovništvo, svaka san da ima svoje brojilo za vodu i struju. Mi smo prošli u tom programu, ali ja nikad ne kažem, unaprijed imamo tu i malo poteškoća, ti objekti nemaju građevinske dozvole. Plan je da se sredinom tekuće godine počne izgradnja objekata. Moja misija ovdje kao šefa odjeljenja nije samo da realizujem ono što je u budžetu, nego da u moj grad donesem bilo šta. A evo vidite, ja sam donio jednu zgradu, bit će dvije, bit će ukupno, znači 300 zgrada ćemo sanirati. Od 1. januara 2015. godine došlo je do poskupljenja električne energije na području Federacije BiH. Da li ta odluka utiče i na Brčko distrikt i da li će doći do poskupljenja i na ovom području? Odgovor je dao šef radne jedinice elektrodistribucija u javnom preduzeću Komunalno Brčko. Državna regulatorna komisija za električnu energiju ima nadležnost nad regulisanjem svih pitanja iz elektrodistributivne djelatnosti na području distrikta, u što spada i nadležnost za donošenje cijena električne energije za sve kategorije kupaca, osim većih industrijskih kupaca i javne rasvjete. Na posljednjoj prošlogodišnjoj sjednici ove komisije, održanoj 29. decembra, donešena je specifična odluka za kupce električne energije sa područja distrikta. Za sve kupce, za svih 35.000 kupaca u Brčkom distriktu, uvodi se mjesečna naknada u iznosu 5 maraka i 15 feninga za naknada za mjerno mjesto, odnosno troškovi održavanja mjernog mjesta itd. Međutim, električna energija, kilovat sati koje brojilo pokaže ono što je kupac potrošio, se uveliko snižava. Drapić je naveo primjer domaćinstava koja imaju srednju tarifu i kojima se cijena smanjuje za 3,56%. Kada je riječ o domaćinstvima koja imaju skupu ili jeftinu tarifu, cijena električne energije smanjuje se i do čak 10,76%. Potrošnja u iznosu nekakvih 450 kWh mjesečno, to je malo više od potrošnje prosječne, ne bi kupci osjetili ništa. Znači, bilo bi potpuno isto. Kupci koji troše nešto malo manje, ili nešto znatnije manje, možda će plaćati 2 do 3 konvertibilne marke više mjesečno, a oni koji troše malo više plaćat će možda 1-2 marke niže. Javno preduzeće Komunalno Brčko, ovlašteni snabdjevač električnom energijom domaćinstava na području cijele Bosne i Hercegovine, još nije potpisalo trajan ugovor o nabavci električne energije za 2015. godinu, ali bi se to, po riječima Drapića, trebalo riješiti za 15 do 20 dana. Trenutno je aktivan aneks ugovora potpisan na određeni period. 1. januara 2015. godine svi kupci, pa i domaćinstva, imaju pravo da na tržištu kupuju električnu energiju. Šta to znači? Da mogu kupiti od nas ili od nekoga ko eventualno bude povoljniji.
Drapić naglašava da je cijena takozvane mrežarine donesena od strane Državne regulatorne komisije uključena u konačnu cijenu i plaća se distributeru, dok se razlika isplaćuje na tržištu. Program samozapošljavanja pokrenut od strane vlade Brčko distrikta u saradnji sa projektom unapređenja lokalnog razvoja Gold nalazi se u završnoj fazi. Jedino što je preostalo jeste realizacija 30 novih biznis planova, koja bi po riječima prvog čovjeka privrede distrikta trebala uskoro uslijediti. U budžetu za 2014. godinu predviđena su sredstva u iznosu od 410.000 konvertibilnih maraka za program samozapošljavanja. Vlada Brčko distrikta je tokom prethodne godine zajedno sa Zavodom za zapošljavanje i projektom unapređenja lokalnog razvoja Gold organizovala obuku za 115 osoba zainteresovanih za ovaj program. Vrlo je bila velika zainteresovanost, posebno mladi ljudi, zaista Brčko je grad koji odiše novim poslovnim idejama i novim poslovnim duhom, što je bio cilj ovog programa. Nažalost, najbolji su izabrani, komisija je odradila svoj posao i izabrano je 30 najboljih biznis planova. Krajem prethodne godine potpisani su ugovori sa Zavodom za zapošljavanje, te će se tokom ove godine 30 novih privrednika okušati u pokretanju vlastitog biznisa. Oni su već svi prijavljeni, već su svi formirali svoje firme, već su se svi prijavili, skinuti su sa Zavoda za zapošljavanje, tako da evo već realizacija u toku. S obzirom da je program samozapošljavanja naišao na veliku zainteresovanost među stanovništvom Brčko distrikta, vlada će u ovoj godini povećati budžetska sredstva namijenjena za ovaj program, te će ona iznositi 500.000 konvertibilnih maraka. Mi u Bosni i Hercegovini, a i u Brčko distriktu, moramo razvijati privredu na malim i srednjim preduzećima, kao što recimo neke velike evropske države imaju 90% privrede čine mala i srednja preduzeća. Ne smijemo se više zanositi onim snovima da zapošljavamo po 2.000 i 3.000 ljudi u velikim firmama. Osnovica naše privrede mora biti mala i srednja preduzeća, a upravo to jesu ovakvi program. Među 30 biznis planova postoji neke zanimljive djelatnosti kao što je proizvodnja sapuna i brojne druge nekarakteristične djelatnosti za područje distrikta. Vulčević je izrazio vjeru u uspješnost ovog programa, koji bi zajedno sa programima aktivne politike zapošljavanja mogao utjecati na pad stopi nezaposlenosti. Oni su sad dobili u startu finansijsku injekciju. Ukoliko budu se pridržavali svih ovih naših programa kroz aktivnu politiku zapošljavanja i svi ovi drugi, ukoliko budu svoj biznis dobro razvili, ja vjerujem da će već u krajem sljedeće godine, u narednoj godini moći zapošljavati nova lica. Pa makar po jedno, to je evo 60 novih zaposlenja. U narednih nekoliko dana trebala bi uslijediti ceremonija podjele certifikata svim privrednicima čije ideje su prihvaćene i koji će uskoro krenuti sa rukovođenjem svog vlastitog preduzeća. O naplativosti poreza te finansijskoj situaciji distrikta Brčko razgovarali smo sa prvim čovjekom Direkcije za financije. Po proračunu za 2014. godinu plan je bio naplatiti 196 miliona 610 konvertibilnih maraka. Zaključno sa 31. decembrom 2014. godine naplaćeno je 186 miliona 457 hiljada 882 konvertibilne marke. 10 miliona konvertibilnih maraka manje nego što je planirano proračunom. U strukturi naplate prihoda najveći udjel imaju porezni prihodi koji su naplaćeni sa iznosom od preko 100%, dakle što se tiče indirektnih i direktnih poreza. Indirektni porezi su bili planirani na 147 miliona, naplaćeno je 147 miliona i 700. Direktni porezi, dakle porezi koji plaćaju građani na svoju zaradu u Brčkom distriktu, planirano na 20 miliona 600, naplaćeno 22 miliona 301 tisuća. Brojevi govore da je naplaćeno više od 100% prihoda, no nisu naplaćeni prihodi, a koji su bili planirani u vladinim odjelima i institucijama. Ovo se posebno odnosi na Kancelariju za upravljanje javnom imovinom. Plan je bio 14.904.000 maraka, a naplaćeno je samo 1.635.244 ili za 13.268.000 manje. Kakva je godina bila, dobro su naplaćeni, dakle prihodi, bilo je poplava, bilo je dakle smetnje normalnom nekakvom funkcioniranju, a evo, moramo biti zadovoljni i prema ovome bi se moglo reći da je Brčko distrikt jedna stabilna financijska zajednica. Kada je u pitanju financijska stabilnost distrikta, neizbježno je pitanje Bobar banke, gdje Brčko distrikt kao zajednica ima zarobljenih oko 20,5 miliona konvertibilnih maraka. Koji se odnose prevashodno na Fond zdravstvenog osiguranja,
Zavod za zapošljavanje nešto ovih budžetskih prihoda u budućnosti, ne znamo šta će s toga desiti, ali evo, očekujemo da se dese neke stvari kako bi i te prihode naplatili. Da sumiramo, porezi koji su planirani isti su i ostvareni, a neki i sa indeksom od preko 100. Postoji problem ostvarivanja prihoda u vladinoj kancelariji za upravljanje javnom imovinom, gdje je planirana prodaja pojedinih lokala i objekata. U posjeti Brčko distriktu boravio je Dragan Čović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda. Na sastanku održanom sa gradonačelnikom distrikta dotakli su se raznih tema. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović krenuo je na turneju po Posavini te posjetio i naš grad. Kako reče, kao član predsjedništva možemo očekivati češće posjete. Nemojte da vas iznenadi da idući mjesec budemo ovdje, pa vjerojatno isto pitanje biti. Želio sam se informirati, čestitati novu godinu, da vidimo kako je krenula 2015. godina ovdje i naravno informirati i gradonačelnika, ali jedan dobar dio onih koji su vezani za politiku distriktu Brčkom i na neki način koji su ili članovi ili simpatizeri Hrvatske demokratske zajednice, da čuju oko toga kako ide implementacija izbornih rezultata, onome što smo radili do sada. Evo, informirao sam da idući tjedan će vjerojatno glavnina tog posla biti završena. Pozvao sam sve one koji su zainteresirani da budu dio izvršne vlasti i institucija koje će se oformiti ovih dana u Sarajevu iz sa ovih prostora. Za mene je preznačajna pozicija Brčkog distrikta i zbog toga redovito i dolazimo. Po riječima Čovića, distrikt je mala populacija hrvatskog naroda, no on vjeruje da je to način na koji se treba zaštititi Bosna i Hercegovina. Kako možemo osigurati jednakopravnosti hrvatskog naroda sa druga dva naroda na čitavom prostoru, da dolazimo, skrbimo na neki način, stalno potičemo. Ja vjerujem da ćemo u tome na taj način, siguran sam, uspjeti. Prvi čovjek distrikta prokomentarisao je mogućnost da ljudi iz distrikta budu u vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Mi ćemo o imenima izaći u trenutku kada to bude bilo aktuelno, odnosno kada budemo znali ciljano tko je to, ako bude bilo takvih ljudi koji su to pozicije, tako da nećete biti uskraćeni za takve pozicije. Ovo je jedan otvoren pristup predsjednika koji je ponudio isti tretman svima nama kod kreiranja vlasti. Na nama je da izaberemo one najbolje i one koji to hoće, znaju i mogu obnašati da se prihvate tog posla. Posao nije lagan. Kada su u pitanju predstojeći izbori predsjednika Republike Hrvatske, Čović je kazao da broj glasova iz Bosne i Hercegovine neće drastično uticati na rezultate izbora, obzirom na, kako reče, glasanje koje se može vršiti na samo 4 lokacije u Bosni i Hercegovini. Činjenica da je zimski period, a ujedno i period respiratornih infekcija, povećala se učestalost javljanja ljekarima. Neprimjereno vrijeme u decembru uzrokovalo je dodatno pogoršenje stanja unutar i onako očekivane sezone gripe. Snježnje padavine i temperature debelo ispod nule smanjile su širenje virusa pokrenuto na uobičajenim temperaturama za ovo doba godine. Higijensko-epidemiološka služba Brčkog distrikta svake godine nabavlja vakcine protiv gripe, tako da ove godine raspolaže sa 3000 doza. Važno je napomenuti da je vakcinisanje i dalje u toku, iako se veliki broj ljudi već vakcinisao. Mi smo počeli vakcinaciju još u oktobru, koncem oktobra, početkom novembra, tako da se stekne imunitet na ovu gripu. U virus influence postoje tri tipa virusa, tip A, tip B i tip C. U opticaju svake godine se radi analiza i CDC daje izvještaj koji su virusi u influenciji u opticaju, a ove godine je aktivan virus A koji daje malo teže, ne malo teže, nego teže simptome gripe. Virus tip A traje nešto duže, te su simptomi poput kašlja i povišene telesne temperature također duži. Najbitnije je, ističe Kuzmanović, razlikovati prehladu od gripe, jer se simptomi gripe manifestuju visokom tjelesnom temperaturom i malaksalošću. Svaku gripu treba odležati uz simptomatsku terapiju. Simptomatska terapija, što znači topli napici i ležanje, mirovanje, dosta voća i povrća i čisto vjetrenje prostorija. Prilikom liječenja od gripe treba biti oprezan, ističe Kuzmanovićka, jer postoji opasnost od spuštanja infekcije u donje respiratorne puteve, što uzrokuje komplikacije koje najčešće dovedu do upale pluća.
Preporuka za stanovništvo Brčkog distrikta je da sad u ovim hladnim danima da češće vjetre prostorije, da koristi tople napitke, što više čaja, vitamina C, jer vitamin C je najodgovorniji i za pojačan imunitet, da koristi voće i povrće i da što manje, znači kad ako dođe do pojave gripe, kašljanje i kijanje, svaka maramica koja se upotrebi odmah se baca, da se što češće peru ruke. S obzirom da gripa spada u kolektivne infekcije, školski raspust daje prednost higijensko-epidemiološkoj službi, tako da su u toku dezinfekcije škola. Nakon elementarnih nepogoda, odjeljenje za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja imalo je pune ruke posla. A što se sve to radilo i na koji način je pomagalo građanstvo, donosimo u narednim minutama. Odjeljenje za raseljena lica, izbjeglice i stambena pitanja je jedino odjeljenje koje je riješilo dio posla vezano za poplave, kaže resorni šef. Nakon povlačenja vode pojavilo se, kako reče, milijardu problema. Kada je u pitanju podjela jednokratne novčane pomoći, sačinjene su 4 liste sa 4 tranše. U prvoj tranši, drugoj i trećoj smo isplatili 2.629.650 km ili 1.207 porodica su dobili jednokratnu novčanu pomoć. U četvrtoj tranši smo u pripremi, znači očekivati je novac, to ne zavisi od mene, to zavisi od direkcije, znači ovih dana 246.050,00 km ili 126 porodica. Želim ovdje da napomenim, znači da je tu radila i prvostepena i drugostepena komisija i da je bilo 4 najmanje komisije na terenu, po svim mjesnim zajednicama. Ukupno za jednokratnu pomoć porodicama koji su pretrpjele štete bit će isplaćeno 2.875.700 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju obnova od poplava, do sada je isplaćeno oko 4.629.000 konvertibilnih maraka za 428 kuća. Drugostepena komisija radi, znači, svoj dio posla. Evo, pripremam za sljedeću vanrednu sjednicu ili redovnu vlade, kako oni završavaju dio po dio listi. Znači, u pripremi je isplata i drugog dijela za 34 kuće i drugi dio mi smo obavezni. Potpisali smo program, usvojila ga je vlada, usvojila ga je skupština, ljudima isplatiti dio sredstava. A da znaju ljudi na terenu, komisije, znači, idu i provjeravaju šta je ko uradio na svom objektu. Ja ovdje odgovorno tvrdim, ko nije namjenski utrošio sredstva, neće dobiti drugi dio sredstava. Komisija je dakle na terenu, a ukoliko ista napiše negativno mišljenje, slijedi tužba od strane odjeljenja u skladu sa zakonom i potpisanom klauzulom. Lokalne integracije, imali smo program od 250.000 u prošloj godini, 26 korisnika su dobili koji su zadovoljili kriterije i tu imamo dvostepen način odlučivanja. Kriterije usvaja vlada, prvi stepen odlučivanja je kod nas odjeljenje za izbjegla raseljena lica, a drugi stepen je ova apelaciona komisija. To ja sad govorim, znači podatke koji su otišli iz odjeljenja, a ja ne mogu da kažem kad će dobiti novac zato što, znači, to Trezor radi. Znači, u pripremi bit će ovih dana 10, 15, par dana, ja ne mogu to da kažem. Kroz program obnove realizovana su 132 korisnika u iznosu od 1.626.192 konvertibilne marke. Najveći brčanski zvaničnici i oni iz reda RS-a prisustvovali su svečanosti povodom 23 godine postojanja i krsne slave Republike Srpske. Premijerka Republike Srpske, ministri RS-a, brčanski zvaničnici i mnogi drugi prisustvovali su svečanosti povodom krsne slave RS-a i 23. godine od formiranja Republike Srpske. Da obilježimo Dan Republike pokazujući na taj način naš odnos i prema državljanima koji žive na prostoru distrikta, pokazujući na taj način da smo opredjeljeni da institucionalno djelujemo ovdje, a to smo već i pokazali na više načina. Ja sam rekla da smo mi kao vlada Republike Srpske i Republika Srpska pokazali svoj odnos čitav niz godina obezbjeđujući sve građane, dakle, distrikta Brčko jeftinijom strujom nego što bi to bilo da su je nabavljali iz federacije i čak trpili zbog toga određene gubitke na nivou Elektroprivrede, ali bili opredjeljeni da se tako ponašamo. Da smo otvarajući svoju kancelariju ovdje također pokazali da želimo da ima
imamo institucionalno prisustvo, mjesto gdje građani mogu da dođu, dobiju odgovarajuće odgovore ili pokrenu odgovarajuće procedure. Brčko, zajednički prostor ili zajedničko vlasništvo dva entiteta i Republika Srpska apsolutno ne želi da se odrekne jednog takvog prava, velikog prava i značajnog, i nastavit ćemo na taj način i odgovorno da se ponašamo u budućem periodu vodeći računa o našim građanima ovdje, o našim državljanima. Brčko distrikt je stvoren konačnom arbitražnom odlukom gdje su dva entiteta prenijeli svoje nadležnosti na Brčko distrikt, no ostala je obaveza entiteta da se skrbi za distrikt, a po suverenitetu Bosne i Hercegovine. Mi, nositelji izvršnih funkcija, odnosno ja kao nositelj izvršne funkcije, nazočim svim onim događajima koji su važni za stanovnike Brčko distrikta, neovisno da li se vežu za jedan ili drugi entitet, a kad se radi o državi, onda se to podrazumijeva da u pravilu uvijek to i podržavamo. Za nas je ovaj datum izuzetno značajan. Značajan iz razloga toga što Republika Srpska je prisutna u Brčkom distriktu i bit će prisutna sigurno u narednom periodu. Sve što činimo, državljani Republike Srpske, naše obilježja ćemo slaviti, ne smeta nam da i druga dva naroda i ostali drže do svoje običaje, do svoje tradicije. Kada je u pitanju distrikt u protekle dvije godine mandata, ističe brčanski gradonačelnik, ostvarena je dobra saradnja sa oba entiteta. Ali kako reče, sa vladom Republike Srpske saradnja je otvorenija i prisnija nego sa Federacijom BiH. Proteklu sedmicu brčanska policija ocjenjuje kao zadovoljavajuću, no brčanski čuvari imali su mnogo posla. Zaprimljeno je između ostalog na desetine prijava od strane Brčaka po raznim osnovama. Kada je u pitanju stanje bezbjednosti protekle sedmice na području distrikta, brčanska policija cijeni kao zadovoljavajuće, obzirom da nema prijava krivičnih djela. Sa aspekta kriminaliteta zaprimljene su 4 prijave o počinjenju krivičnih djela. U jednom slučaju radilo se o krivičnom dijelu silovanja, u jednom slučaju se radilo o krivičnom dijelu otuđenja putničkog vozila, dok su dva slučaja zabilježene krađe. Ono što karakteriše stanje javnog reda i mira, zabilježena su dva narušavanja javnog reda i mira, u jednom slučaju se radilo o tuči, dok je u jednom slučaju se radilo o drskom ponašanju. Policijski službenici su pronašli oko 700 raznih pirotehničkih sredstava, a na samu novogodišnju noć zabilježena je veća upotreba pirotehnike. Sa aspekta bezbjednosti saobraćaja zaprimljeno je ukupno 9 prijava o saobraćajnim nezgodama. U saobraćajnim nezgodama nije bilo povrijeđenih lica, dakle radilo se o manjoj materijalnoj šteti. Toliko info sedmici, hvala vam na pažnji.